Uz teorijsku i praktičnu nastavu u školi, kroz Erasmus Plus projekte, đaci tehničke škole nova znanja stiču i u inostranstvu. Učenici su imali priliku da na Kritu vide kako funkcionišu industrijske mreže. Obuku su imali i u edukativnom centru Oliklo Rossi. Tamo smo možda 2-3 dana imali neku praktičnu obuku u vezi mreža. Zatim smo posjetili kompaniju koja se bavi proizvodnjom proizvoda od aluminijuma i videli kako to znanje koje smo stekli u edukativnom centru primenjujemo u praksi. Također smo videli i gradsku mrežu. Bili smo na ostrvu Spinalonga, obišli smo palatu u Knossosu, arheološki muzej. Upoznali smo se sa njihovom kulturom, njihovim načinom života, njihovom istorijom također. Kroz ovaj projekat svoja znanja obogatili su đaci IT i smera tehničar mehatronike. To je neprocenjivo iskustvo, najpre zato što smo spojili dva smera različita, sedmoro iz mehatronike i sedmoro iz IT, su na tom projektu koji obuhvata neka zajedničke tehnologije, to su industrijske mreže. Drugi cilj je takođe bio unapređenje jezičkih kompetencija, stručnog engleskog jezika i govornog u opštem životu. I treći je bio kulturološki. Nova mobilnost đaka već naredne godine u aprilu. Novim projektom u sklopu Erasmus programa predviđena je studijska poseta Leipzigu. Tamo će boraviti 18 đaka i 3 profesora. Tema tog projekta biće 3D štampa, tako da će to biti takođe jedan izuzetan projekat i za učenike i za profesore gde će se edukovati na najbolji mogući način. Edukacija za profesore biće organizovana u Italiji. 6 nastavnika ići u Genovu da stiču određene edukacije, određenu obuku i nakon toga kolege iz Genove će doći u Pirot. Škola je i deo projekta Zelena ekonomija koji se realizuje u saradnji sa partnerima iz Grčke, Privrednom komorom Srbije i Okružnom privrednom komorom. Realizaciju i ovog Erasmus projekta Dimitrijević očekuje tokom ove školske godine.